Klub Demokratske omladine u centru grada organizuje akciju deljenja badnjaka. Inače, ovo nije prvi put da naš klub organizuje ovakav tip akcije, s obzirom na to da mi svakog 6. januara, dakle na badnji dan, delimo našim sugrađanima badnjake. Posebno bih se zahvalila našim omladincima iz Cerovca i Ratara koji su pripremili badnjake koje danas delimo i ovom prilikom bismo svim građanima opštine Smederevska Palanka čestitali Božićne praznike.